أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين ثم أما بعد. Sve vrste zahvalnosti izražavamo gospodaru svih svjetova, milostivog, samilosnom, uzvišenom i velikom. Najljepši blagoslovi selam na Rasulullah Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, ashabi, sve srednjake njegovog sunneta i putu sudnjeg dana, amin, ja rabbel alamin. Nakon toga, braćo i sestre, uvaženi Allahovi robovi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Danas ćemo Allahovom dozvolom govoriti na temu nemara, odnosno o nemarnom čovjeku koji luta na ovom dunjaluku bez pravog cilja i bez pravog programa koji će mu pomoći spasiti ga i na dunjaluku i na ahiretu. Totalna predanost dunjaluku i nemarnost prema ahiretu je stanje velikog broja ljudi. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala suri Al-Anbiya kaže iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ljudima se primakao čas polaganja računa, a oni u nemaru glave okreću. Zar nije čudo da insan, Allahovo dželle ve ala stvorenje, okrene se od gospodara svoga stvoritelja i odbija Allahu dželle ve ala pokornost? Zar nije čudo da insan, Allahovo stvorenje, bude nemaran prema onome što uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala traži od njega i zahtjeva? Allahovi nimeti takvom čovjeku umjesto da povećavaju zahvalnost, oni mu povećavaju udaljenost od gospodara nebesa i zemlje, više ga udaljuju od gospodara uzvišenog i približavaju ga Allahu dželle ve ala kazni. Allahova dobrota prema čovjeku nemarnom je u stvari razlog da on više ustraje u zlu u kojem se nalazi. I to što uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala daje svojim robovima, griješnicima, nemarnim ljudima, zalutalima, daje svoje blagodati, daje svoje ni'mete i šalje im blagostanje i rahmet i beričet od sebe sa nebesa, to oni misle u stvari da je to znak kako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala njih voli. A u stvari kako došlo u hadisu Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kada gospodar nebesa i zemlje daje nekom čovjeku blagodati i ni'mete, a taj isti insan ustrajava i ustraje u griješenju, to je u stvari pripremanje ili to je u stvari put ka kazni koja ga čeka od gospodara nebesa i zemlje, kada nakon svih tih blagodati, ni'meta i dobrota od strane Allaha dželle ve ala čovjek se ne opameti, ne zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala, već mu to povećava nezahvalnost, nevjerstvo i odbojnost prema Allahu dželle ve ala, onda u stvari to znači približavanje Allahu subhanahu wa ta'ala kazni. Kao što uzvišeni Allah dželle ve ala kaže: "Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay." A kada su oni zaboravili ono čime smo ih opominjali, fatahna alayhim abwaaba kulli shay, otvorili smo im vrata svakog dobra, vrata nafake, vrata opskrbe, vrata blagodati, a onda gospodar nebesa i zemlje spominje da je u stvari baš taj narod, baš te ljude u takvoj situaciji zadešavala katastrofa, odnosno nesreća, odnosno kazna od gospodara nebesa i zemlje. Insan nemaran
prema Allahu dželle ve ala i cilju zbog kojeg je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je najveći zalim, odnosno zulumčar i tiranin, diktator. Mi svi smo svjedoci kako ljudi ne vole diktaturu, kako ne vole zulum, kako ne vole nepravdu, kako ne vole nasilje, a čovjek vrlo često, baš ti koji se iščuđavaju i izražavaju svoje čuđenje prema diktatorima, zulumčarima i tiranima, vrlo često oni upadaju u ta ista takva svojstva, odnosno radnje. Jer uzvišeni Allah dželle ve ala kaže: "Wal kafirun hum zalimun", nevjernici, nezahvalni, griješnici su pravi zulumčari. Pravi zulumčari. Jer čine zulum prema samima, čine zulum prema samima sebi. Jedna od vrsta zuluma ili nepravde jeste zulum prema samome sebi. Zulum prema svome tijelu i zulum prema svojoj duši, kao što smo danas se osvrnuli nakratko na tu temu kada smo govorili o obaveznosti namaza i o suštini i mudrosti propisivanja namaza i njegovu obaveznost za svakog pojedinca. Uzvišeni Allah dželle ve ala ovo tvoje tijelo, ovo biće koje ti je dao na emanet, je stvorio i nadahnuo da se Allahu pokorava i Allahu da odano bude i da ga vodiš putevima Allahovog dželle ve ala zadovoljstva, a kada suprotno postupiš, onda ti činiš zulum prema samome sebi. I zato gospodar nebesa i zemlje prijeti zulumčanjem, pa kaže: "Inna Allaha la yumli lil zalim", Allah uzvišeni ostavlja zalima, zulumčara u svakom smislu. Ovaj termin obuhvata svaki vid ili svaku vrstu tiranije, odnosno zuluma i nepravde, pa također i nepravda prema samome sebi. Uzvišeni Allah dželle ve ala ostavlja zalima, zulumčara, ali kada ga on subhanahu wa ta'ala ščepa, odnosno bude htio kazniti, nikoga ne može spasiti i ne može Allah subhanahu wa ta'ala kazni umaći. Sva briga nemarnog čovjeka je dunjaluk. Sva briga je nemarnog čovjeka dunjaluk i ovaj svijet i preokupiranje i u stvari on je dunjaluk uzeo za svoje božanstvo, da kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Ara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa." Vidiš li ti ili obavijestio Muhammede o onome koji je svoje za božanstvo uzeo svoju strast, odnosno dunjaluk, odnosno ovaj svijet i sve ono što podrazumijeva. Zatim Rasulullah alejhi salatu vesselam kaže: onaj kome bude jedina briga dunjaluk i preokupiranost dunjalukom, uzvišeni Allah dželle ve ala će mu dati da mu siromaštvo uvijek bude pred njegovim očima. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala će dati siromaštvo i u njegovoj duši razjedinjenost u njegovom životu. A onaj kome i od dunjaluka će uzeti samo ono što mu je Allah dao. A onaj kome ahiret bude cilj postizanja Allahovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva, uzvišeni Allah dželle ve ala će mu dati bogatstvo i zadovoljstvo u srcu i gospodar nebesa i zemlje će mu dati dunjaluk, odnosno da mu dođe i steće dunjaluk, iako to vahija razime, znači dunjaluk će mu doći, odnosno uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala će ga obskrbiti i onim što nije smatrao i mislio da će posjedovati, odnosno imati. Uzvišeni Allah dželle ve ala kaže da je bogobojaznost, da je takvaluk, da je pridržavanje vjere i poštovanje Božijeg poretka u svemiru glavni razlog blagostanja i sreće i beričeta iz zemlje i sa nebesa. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى, poslušajte ovaj ajet, a kada bi stanovnici gradova i sela amenu wattaqaw, vjerovali i bojali se Allaha, لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتِ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, mi bismo im otvorili beričet sa nebesa i iz zemlje. Šta je to što privlači beričet? Šta je to što privlači rahmet? Šta je to što privlači dobro i blagostanje na zemlji i na ovom životu? To je takvaluk, to je poštovanje Allahove subhanahu wa ta'ala propisa, odnosno Allahove dželle ve ala vjere. A Nuh alejhi salatu vesselam je svome narodu govorio:
فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُ رَبَّكُمْ. Tražite oprost od gospodara vašeg. Tražite oprost za vaše grijehe od gospodara vašeg. إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Zaista on grijehe oprašta. Zatim, poslušajte šta je rezultat kada narod Allaha moli za oprost, kada narod Allaha veliča, kada narod Allaha hvali. Yursili sama alejkum midrara. Allah će vam dati da vam beričetna kiša pada sa nebesa i spušta se. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. I daće vam, dakle, dobar porod, mnogobrojan porod. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. I mnogobrojan također veliki imetak i blagostanje. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. I daće vam da vam rijeke teku vašim njivama i vašim imanjima. Dakle, šta je prouzrokovalo ovo blagostanje? To je takvaluk. To je traženje oprosta, to je kajanje i vraćanje Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno svijest o Allahu subhanahu wa ta'ala, svijest o gospodaru nebesa i zemlje. Elhakumut tekatur. Zauzima vas gomilanje, kaže gospodar nebesa i zemlje. Zauzima vas ili preokupiralo vas je gomilanje. Gomilanje čega? Gomilanje imetka, gomilanje ili sticanje vlasti, pozicije, ugleda, djece, porodice i tako dalje. Samo vas je to preokupiralo. A kasnije ćemo vidjeti kako se ovi citati shvataju i kakav musliman treba da ima odnos prema dunjaluku i prema ovome svijetu. Dakle, ali ovdje uzvišeni Allah govori o onim ljudima kojima je samo to preokupacija, samo gomilanje ovo dunjalučkih dobara, hatta zurtumul meqabir, sve dok ne posjetite kaburove, odnosno mezarluke. Ovdje je upotrebljena riječ zurtu. To je glagol koji se koristi kod nas, a to je riječ zijaret također. Mi znamo što znači zijaret, a to je posjeta. Otud je i mezarluci, što su se mezarluci se posjećuju da bi proučio dovu za umrle i tako dalje. Uglavnom to je isti korijen riječ. I ovdje uzvišeni Allah kaže preokupira vas ili zauzima vas gomilanje dobara dok ne posjetite kaburove. Zašto uzvišeni Allah dželle ve ala ovdje kaže dok ne posjetite kaburove? Ovo ukazuje da u stvari naš odlazak i naše nastanjivanje u kaburove nije vječno, nego je samo to određeni period, već je to samo zijaret, kratak zijaret koliko god da traje on je kratak i kaburovi se također napuštaju, odnosno zagrobni život prolazi i mi idemo dalje, nastavljamo svoje putovanje kao što ćemo vidjeti i to je dakle putovanje čije je dakle krajnje pristanište vječnost u kući sreće, vječite sreće i uživanja i u kući propasta i u kući propasti i nesreće, a to je džehennem. Kella seufe ta'lemun, zatim uzvišeni Allah dželle ve ala kaže kella seufe ta'lemun, a ne valja tako, ne valja samo šta da preokupacija, jedina preokupacija čovjeku bude samo gomilanje ovih dunjaluških dobara. Zatim gospodar nebesa i zemlje navodi primjer dunjaluških dobara pa kaže وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, navedi im primjer ovog dunjaluškog života kao što je primjer kiše koja silazi sa nebesa pa ona bude sebe da niče različito bile, živo bile, zeleno bile, biljke i tako dalje. Pa uzvišeni Allah daje im život kroz tu vodu i beričet koji dolazi sa nebesa, zatim se to isto bile osuši i umire, a onda vjetar nosi to lišće požutjevo i mrtvo, nosi ga kuda gospodar nebesa i zemlje hoće, odnosno želi. Takav je dunjaluk, to je primjer dunjaluk, odnosno ovog svijeta koji cvjeta, koji lijepo izgleda, a na kraju u stvari kada prođe on tako dakle izgleda. Zatim uzvišeni Allah dželle ve ala kaže da oni koji ne vjeruju u Allahu subhanahu wa ta'ala, u susret sa Allahom gospodara nebesa i zemlje i koji su zadovoljni sa dunjaluškim životom i koji samo žive zbog dunjaluškog života i koji nalaze u tome smiraj, oni su dakle i oni koji su nemarni prema našim ajetima. I oni koji su nemarni prema našim ajetima, odnosno prema našim dokazima i znakovima, gospodar nebesa i zemlje kaže da to nije svojstvo vjernika,
da to nije svojstvo mu'mina, već da takve čeka kazna koju je on pripremio za nevjernike i za one koji nisu bili ubijeljeni. Zatim Rasulullah Muhammed sallallahu alaihi wa sallam također upozorava na ovu pojavu koja je dominantna i koja se vrlo često pojavljuje, a to jeste da ljudima biva dunjaluk i dunjaluška dobra jedina preokupacija, jedini cilj u toku življenja na ovom svijetu, pa kaže men fakru ahša alejkum, ja se ne bojim za vas siromaštva, walakinni ahša, ali se bojim da vam se dunjaluk ne otvori, da vam se dunjaluška dobra ne ponude, pa da vas uništi to dobro, odnosno te blagodati da vas odvedu u nezahvalnost i da vas uništi dunjaluk kao što uništi one koji su bili prije vas, koji su imali ta dobra, a nisu bili zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim poslušaj još jedan hadis, pa onda ćemo preći na drugi dio ovog našeg izlaganja. Pogledajte koliko vrijedi dunjaluk u odnosu na ahiret i kolika je razlika između Allaha subhanahu wa ta'ala dobara i vječnosti i nagrade koje Allah pripremio i onoga što mi imamo i onoga za čime ljudi drče, odnosno što ih obmanjuje. Kaže Rasulullah alejhi salatu vesselam u hadisu koji bilježi imam Muslim: "Yu'ta bi an'ami ahli dunya." Dovešće se najimućniji čovjek, odnosno čovjek koji je imao najveći vid uživanja na dunjalu. Svaki vid uživanja i blagodati je imao u toku života na ovom svijetu, pa će se yusbegu fin nari biti da će mu se da proboravi ili da bude umočen ili ukljukan, i rečeno našim govorom i žargonom, u džehennemsku vatru samo na jedan moment, pa će mu se reći: "Hal ra'ayta na'iman qat?" Jesi li ikada osjetio blagodat? Jesi li ikada osjetio ljepotu, zla, tako dalje? Reći će: "Ne, gospodaru, nisam osjetio nikakav vid zadovoljstva, odnosno blagodati, odnosno uživanja ili sreće." Normalno ovdje se misli na onoga koji je koristio dunjaluška dobra, ali je bio nemaran prema svemu tome, nemaran prema gospodaru nebesa i zemlje i koji nije na sve to uzvratio zahvalnošću. S druge strane, dovešće se mu'min, vjernik koji je bio bijedan, koji se patio, koji se mučio na dunjaluku i tako dalje, pa će mu se šta? Dozvoliti da pogleda na trenutak džennetske ljepote i bit će upitan: jesi li ikada osjetio tegobu, muku, probleme? On će reći: "Ne, gospodaru." Znači samo jedan pogled u džennetske ljepote, u kuću spasa i u kuću vječnosti učinit će da zaboraviš sve ono što si se mučio i što si se patio, što si imao problema na dunjaluku, i suprotno od toga. Samo boravak za jedan trenutak u džehennemskoj vatri učini da čovjek u potpunosti zaboravi svaki vid uživanja na ovom svijetu. I zato pjesnik kaže: "Inna lillahi ibadan futana." Allah ima pametne robove, pametna stvorenja. "Tallaqu dunya wa khafu fitana." Koji, nisu dozvolili da ih dunjaluk zavara i da se u potpunosti utope u dunjaluška dobra, već su se bojali iskušenja i grijeha. Namaru fiha, vidjeli su i pogledali su u ovaj svijet, pa kada su vidjeli da on nije, kuća za vječni boravak ljudi, oni su ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Oni su ovaj život smatrali i smatraju ga kao more i smatraju da su to kao morski talasi, a dobra djela su im lađe koje ih vode kroz te talase do Allaha subhanahu wa ta'ala zadovoljstva. Znači dunjaluk je more, a dobri ljudi, odnosno pametni ljudi, pametni robovi su uzeli lađe, a te lađe se zovu dobra djela, i na tim lađama plove kroz dunjaluk, kroz ta mora dunjalučka, i te lađe će inša Allah dovesti do obave Allahovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva i vječite sreće.
Da li ovo znači da trebamo dunjaluk mrzeti? Da li ovo znači da totalno trebamo se izolirati od dunjalučkih dobara? Da li ovo znači da vjerniku nije dozvoljeno koristiti dobrote ovoga svijeta koje je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio? Da li ovo znači da moramo mrzeti sve što postoji na dunjaluku i sve što je na njemu? Naprotiv, to je suprotno i suprotno shvatanje ispravnom stavu. I to je neispravno shvatanje života i vjere. Uzvišeni Allah dželle ve ala sve što postoji, zemlju, sunce, nebesa i sva nebeska tijela i sve životinje, sve svjetove uzvišeni Allah stvorio zbog čega? Zbog čovjeka. To je uzvišeni Allah sve radi nas stvorio. I mi ne trebamo to mrzjeti, ne trebamo to izbjegavati, ne trebamo bježati od toga. Naprotiv, mi smo najpreči vjernici, odnosno mu'mini su najpreči ta dobra da koriste. Vjernici su najpreči ta dobra da koriste. Jer uzvišeni Allah kaže: "Kul hiya lillazina amanu fil hayati dunya." Ta bogatstva, ti ukrasi, oni najprije pripadaju vjernicima, onima koji su Allahu najzahvalniji. Oni koji su Allahu najzahvalniji. A nezahvalni robovi, nemarni robovi, oni koji ne vjeruju, oni će biti kažnjeni čak i za ono što su koristili od Allahovih blagodati. I za ono što su jeli, što su pili, a nisu bili zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači ono što je u osnovi halal vjernicima, kao što je voda, kao što je hljeb i tako dalje, nevjernik, nezahvalni čovjek, nemaran čovjek će biti kažnjen zbog toga. Zašto? Zato što nije imao pravo da to koristi Allahov blagodat, a da ne zahvali Allahu dželle ve ala. A da s druge strane uzvrati Allahu nepokornošću, nezahvalnošću i onako kako to oni dakle uzvraćaju. Dakle, Rasulullah alejhi salatu vesselam nam je najbolji uzor u tome. I on nije izbjegavao dunjaluška dobra, naprotiv koristio ih je. I zato pjesnik kaže: "Ma eđmele dine od dunja i deštena." Najbolje je kada čovjek spoji između vjere i dunjaluka. Između dina i dunjaluka. Između vjere i bogatstva. To je najbolja varijanta. Kada se kod čovjeka nađe ova dva dobra. Vjera u Allahu subhanahu wa ta'ala, zahvalnost, odanost Allahu i dunjaluška dobra. To je najbolja varijanta. A najgora varijanta jeste وَأَقْبَحَ الْكُفْرَ وَالْبَقْرَ عِنْدَ الرَّجُلِ. Kada se spoji kod čovjeka nevjerstvo i siromaštvo. Kada se kod čovjeka spoji, odnosno nađu ova dva svojstva. Nevjerstvo i dakle siromaštvo. Siromaštvo ga je učinilo nesreći na dunjaluku. A nevjerstvo također, pored toga što je bio nesrećan na dunjaluku, on će biti nesrećan i dakle gubitnik i na ahiret, odnosno u vječnosti. Zatim Rasulullah alejhi salatu vesselam je vodio računa o dunjaluku i ovom životu, pa je molio Allaha, poznata ona dova: "Allahumme aslih li dini alladhi huwa ismatu amri." Allahu moj, sačuvaj mi moju vjeru koja je glavnica moga imetka. Znači, prvo je počeo od vjere, to je najveća blagodat. Sačuvaj mi din i iman, jer je to glavnica moga imetka. Wa aslih li dunjaje. I sačuvaj mi, popravi mi moj dunjaluk. Znači, poslanik je molio za dunjaluk. Alladhi fiha ma'ashi, na kojem ja živim. Jer nemoguće je, šta? Izbjegavati dunjaluk. I nenormalno i nelogično je izbjegavati dunjaluk, jer ti na njemu živiš. Zato je Rasulullah molio Allah za dunjaluk i za dunjaluška dobra i da na najlepši način iskoristi sve to što ima na dunjaluku. Wa aslih li ahireti allati fiha ma'adi. I popravi mi, gospodaru, ili podari mi dobar položaj na ahiretu, u vječnosti, gdje se ja vraćam i gdje ja putujem. Znači, pogledajte sadržajnosti dove Rasulullah Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, moli i za vjeru, da mu Allah sačuva vjeru, da mu podari vjeru, moli i za dunjaluk, i za dunjaluška dobra, i na kraju treća stvar moli Allah subhanahu wa ta'ala za
za ahiret, da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dade položaj koji priliči čovjeku mu'minu. Ono što je dakle opasno jeste da čovjek živi na dunjalu, da zaboravi cilj zbog kojeg je stvoren, nema razlog prema cilju zbog kojeg je stvoren. I ono što je pokuđeno na dunjalu jesu grijesi, jesu zlo koje ljudi čine. To je ono što se kudi u ovim prethodnim hadisima koje smo spomenuli. Znači, to je ono što se kudi u prethodnim hadisima koje smo spomenuli. I korištenje Allahovih blagodati u nepokornosti njemu. Znači, insan je zaista čudno stvorenje. Allah dželle ala ga stvara, daje mu blagodati danonošno, a taj isti čovjek koristi Allahove blagodati u nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i u nezahvalnosti gospodaru nebesa i zemlje. I zato je najveći vid nemara kada čovjek zaboravi na smrt, najveći vid nemara jeste kada zaboravi na stajanje pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan od vidova nemara jeste kada čovjek zaboravi polaganje računa pred gospodarom nebesa i zemlje, kada zaboravi vječnu kuću, odnosno džennet, i kada zaboravi kada zaboravi također pripremanje, odnosno da izbjegava sve ono što ga vodi ka džehennemskoj vatri. Zato, braćo moja draga, dunjaluk je ahiretska njiva. Dunjaluk je, drugim riječima rečeno, ahiretska njiva. Na ovoj njivi, to jeste dunjaluškoj njivi, se dženet kupuje. Znači, dunjaluk je jako vrijedan, jer na ovom dunjaluku, na ovom svijetu možeš da zaradiš najveću sreću, a to je da kupiš dženet. Kako se dženet kupuje? Dženet je Allahova subhanahu wa ta'ala roba koja ima svoju cijenu. Džennet je Allahova roba koju je Allah iznio na prodaju i ona ima svoju cijenu. Šta je cijena za džennet koju Allah traži? Cijena za džennet je namaz, obavljanje 5 dnevnih namaza. Cijena za džennet je post. Cijena za džennet je zekat. Cijena za džennet je hadž. Cijena za džennet jeste u stvari prihvatanje u potpunosti Islama i svih Allahovi subhanahu wa ta'ala propisa. Gdje su uspješni biznismeni, gdje su uspješni trgovci koji će prihvatiti najvredniju robu koja se ikada ponudila na tržište i koja se ikada može kupiti, a to je džennet, vječnost, vječita sreća i najljepši vid uživanja i života, a to je naša neminovnost kojoj mi svi idemo za tako jeftinu cijenu. Možeš da zaradiš vječnost sa tako malo truda i sa tako malo cijene. Zatim, jedan od najvećih vidova nemara jeste kada vjernik ponižava, odnosno omalovažava Allahove naredbe. Allahove naredbe i Allahove subhanahu wa ta'ala, dakle, propise. Kada omalovažavaš Allahove naredbe i Allahove propise. Pa kada čuješ, vrlo često mi dosta istine čujemo i čujemo puno vazova i puno predavanja i tako dalje, slušamo od efendija, od muderrisa, od hatiba i tako dalje, ali vrlo često mi omalovažavamo i ponesemo se neispravno prema Allahovim naredbama i Allahovim dželle ve ala propisima. Pa kada se pozove čovjek da bude Allahu odan, da Allahu dželle ve ala se pokori, da mu izrazi poniznost kroz seždu, kroz namaz, kada se pozove da čovjek iskren bude prema Allahu dželle ve ala, da se pokori svim Allahovim propisima, kada se traži također od hanuma, od naših od žena, da se oblače onako kako im je Allah subhanahu wa ta'ala propisao, to ljudi odbijaju. Dakle, hladnokrvno i hladne glave, jednostavno nekim riječima i opravdanjima koja oni smatruju opravdanje, u stvari to se nikako ne mogu uzeti kao opravdanje, kažu ja ne mogu, ja nisam zauzet tome slično, a pravi vjerni, pravi musliman, pravi mujo, kada čuje od gospodara nebesa i zemlje da Allah nešto traži od njega, ili poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, jedino treba da rekne ove riječi. Semi'ana wa ata'na. Semi'atu wa ata'tu. Čuo sam gospodaru. Čuo sam i pokoravam se.
Znači, čuo si naredbu i druga tvoja obaveza nakon što čuješ naredbu jeste se pokoriš Allahu subhanahu wa ta'ala. Ili jedina obaveza nakon toga jeste se pokoriš Allahu dželle wa ala. Zatim također uzvišeni Allah dželle wa ala kaže: Ja ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. O vjernici, nemojte vaše govore, nemojte govoriti ispred Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kada Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nešto kaže, nemojte vi to pored toga govor držati. I nemojte podizati glasove nad glasom Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Da vam ne bi propala vaša dobra djela. Znači, kada poslanik alaihi salatu wa sallam nešto kaže, onda nema niko pravo da iznosi mišljenje suprotno tome. I čak ako čovjek podigne glas nad onim što je Rasulullah alejhi sallam rekao u životu za vrijeme Rasulullaha, a kada se čuje govor Rasulullah alejhi sallam ili kada citira govor Rasulullah nakon njegove smrti, dakle to postoji mogućnost da čovjeku budu djela uništena. A kamoli, šta misliš o stavu, odnosno o slučaju ili o poziciji onih koji se suprotstavljaju govoru Rasulullah? Poslanik alejhi salatu vesselam kaže nešto i propiše nešto, a onda dođe neki pametnjaković ili dođe mu'min ili čovjek pa kaže ja mislim da je drugačije, mislim da to nije ispravno i tako dalje. A najbolja uputa je uputa gospodara nebesa i zemlje. Zatim također, braćo moja draga, postoji jedan jedini izlaz za nas, a to jeste da pobjegnemo ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, i ako mislimo spas, onda trebamo bježati ka Allahu dželle wa ala. Srećni ljudi bježe ka Allahu gospodaru nebesa i zemlje i trče i hrle ka Allahu uzvišenom. Kako kažu, kada se čovjek od nečega boji, onda on bježi od toga od čega se boji. Ali kada je u pitanju strah od Allaha, kada se od Allaha bojiš, ti bježiš ka Allahu dželle wa ala. Ne bježiš od Allaha, nego bježiš ka Allahu subhanahu wa ta'ala. To je specifična vrsta straha, odnosno bojanja. I zato vjernik kada se uplaši, kada se poboji, kada čuje strahobe, kada čuje i tako dalje, onda on se Allahu dželle wa ala obraća i od Allaha dželle wa ala traži utočište i od Allaha subhanahu wa ta'ala traži zaštitu. A vrata Allahove dobrote, vrata kajanja, vrata popravljanja stanja, vrata teobe su kod Allaha subhanahu wa ta'ala širom otvorena i niko nije zakucao na Allahova vrata koja se zovu teuba, pokajanje, a da mu Allah dželle ve ala nije otvorio vrat, da mu nije primio to njegovo kajanje, odnosno obraćanje. Zato uzvišeni Allah kaže: "Kul ja ibadi alladine asrafu ala anfusihim." O ljudi nemarni koji ste zulum i nepravdu prema sebi učinili, la taqnafu min rahmetillah. Nemojte gubiti nadu u Allahovu milost. Nemojte gubiti nadu u Allahovu milost, bez obzira kakve propise da si pravio, bez obzira kakve grijehe, kakve prekršaje da si pravio, ne gubi nadu u Allahovu milost. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ako se popraviš i Allahu iskreno obratiš i Allahu se iskreno pokaješ, Allah dželle ve ala sve grijehe oprašta. Zato, braćo moja draga, cijenjene sestre, požurite, pohrlite ka milosti gospodara nebesa i zemlje i ka džennetu. Trčite ka džennetu, čija su prostranstva, koliko su nebesa i zemlja. I uzvišeni Allah dželle ve ala je ta prostranstva i tu kuću pripremio za bogobojazne, za one koji su Allahove dželle ve ala riječi poštovali Allahu subhanahu wa ta'ala, vjeru uvažavali i Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu šarijet, odnosno vjerozakon prakticirali u svome životu. Zato, braće moje cijenjene sestre, svaki od nas, od ovog trenutka neka odluči da se popravi, da popravi svoje stanje, da popravi svoj odnos prema Allahu dželle ve ala, da se pita da li je Allah zadovoljan sa mnom, da li je u redu što ovakav ima odnos prema vjeri, ovakav odnos prema muslimanima, ovakav odnos prema namazu, prema vjerskim propisima. Da li je to ono što se zaista traži od mene ili mogu ja još bolje?
ili mogu ja još bolje, mogu još da se popravi i tako dalje. I uzmimo Allahu dželle ve ala, se zavjetujmo se Allahu subhanahu wa ta'ala, neka taj zavjet i ta obaveza i to obećanje bude između nas i Gospodara nebesa i zemlje, da ćemo da popravljamo svoje stanje, da ćemo da popravljamo svoje društvo, da popravljamo naše porodice i da ćemo da koračamo i da hodamo i da putujemo stazama Allahovog zadovoljstva, do Allahovog zadovoljstva i do dženeta i do njegove milosti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas vodi tim putevima i da nas opskrbi slijedjenjem te staze dok ga ne sretnemo i onda da on bude sa nama zadovoljan, a i mi da budemo radosni zbog onoga što nam je on pripremio kao odanjem i pohvalom. Da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi i sačuva, da vam bude Allah zahvalan na pažnju koju ste izrazili tokom slušanja našeg izlaganja. Ako ima nekih pitanja i nejasnoća, možemo prokomentarisati zajednički. Hvala Allahu, neka se Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem.